Da li znate da svake godine hiljade ljudi strada od nagaznih mina? Samo u 2023. taj broj premašio je cifru od 5700 žrtava, a posebno je poražavajuće što više od 80% stradalih čine civili i deca. Međutim, istraživači iz Niša zajedno sa kolegama iz Slovenije i Severne Makedonije razvili su novu tehnologiju koja ove smrtonosne zamke može da detektuje preciznije i bezbednije. Sa Elektronskog fakulteta u Nišu stižu noviteti kada je reč o radarskoj tehnologiji i njenoj praktičnoj primjeni. Naime, niški tim je sa kolegama iz sveta kreirao mali i lagani georadar koji koristi veštačku inteligenciju kako bi detektovao eksplozivne naprave pod zemljom. Za razliku od standardnih radara koji se kreću po površini zemlje tokom traženja mina, njihov radar leti na dronu. Ovaj kompaktni radar zapravo je postavljen na dronu koji leti iznad terena koji se sondira i prikuplja antenom signale koji se reflektuju od podzemnih objekata, vrši obradu tih signala u realnom vremenu i na osnovu toga radi detekciju i klasifikaciju mina, što ceo postupak sondiranja terena, za razliku od klasičnog postupka, čini značajno bržim i ja bih posebno istakao mnogo bezbednijim. Upravo je u ovoj laboratoriji njihov zadatak bio da kreiraju antene koje se mogu prilagoditi nosivosti drona, a pored svoje fleksibilnosti i lakoće, dr. Aleksandar Atanasković, jedan od saradnika na projektu, posebno ističe i njihovu preciznost. Korišćenjem tih antena mogli smo, pod znacima navoda, bolje da vidimo šta se nalazi zakopano u zemlji i na taj način lakše da detektujemo mine, a kasnije procesom obrade signala i primjenom veštačke inteligencije, da te zakopane mine detektujemo da li su, recimo, protivpešadijske, protivtenkovske ili je uopšte to neki objekat koji samo podsjeća na minu, a nije u stvari mina. Pored svega ovoga, ovaj radar je pristupačniji po pitanju cene, a takođe je i energetski racionalniji. Iako je kreiran prvenstveno za detekciju eksplozivnih naprava, ovakav sistem mogao bi da ima i značajno širu primjenu, i to u oblastima koje nisu nužno povezane sa vojskom i naoružanjem. Uz neke modifikacije koje mi već imamo u planu za neke buduće projekte, ti dobijeni rezultati imali bi i primjenu u medicini, recimo kod praćenja nekih bitnih životnih funkcija kao što su puls, disanje i tako dalje, u poljoprivredi, recimo za meranje parametara zemljišta, vlažnosti zemljišta, količine padavine i tako dalje. Ovaj projekat nastoje u okviru NATO programa Nauka za mir i bezbednost, koji je, pored umrežavanja kolega iz Srbije, Slovenije i Severne Makedonije, obezbedio i finansijsku podršku kao i druge brojne benefite istraživačima i njihovim laboratorijama. Značajan deo finansijskih sredstava na ovom projektu, ja bih rekao skoro 2/3 dobijenog granta, je utrošen za nabavku vredne merne i računarske opreme, takođe i za stipendiranje mladih istraživača, studenata doktorskih studija koji učestvuju na ovom projektu i očekujemo da jedna-dve doktorske disertacije budu rezultat njihovog rada na ovom projektu. Takođe, profesor Dončov objašnjava da će korist od ovog programa imati i druge generacije studenata, jer će im sva nabavljena oprema biti na raspolaganju tokom studiranja za izvođenje laboratorijskih vežbi. Takođe, mi ova rezultate koje smo ostvarili na projektu inkorporiramo i u nastavni proces kroz nekoliko predmeta gde se između ostalog izučava radarske tehnologije, radarska tehnika itd. Na laboratorijskim vežbama studenti imaju prilike da se upoznaju sa nekim instrumentima, sa osnovnim principima rada radara i mogu da iznesem svoje neko iskustvo da su jako zainteresovani, naročito za primjenu radarske tehnologije, pre svega u medicini, poljoprivredi, da kažemo, srodnim nekim oblastima. Rad na ovakvim tehnologijama koje u budućnosti mogu spasiti na hiljade života doprinosi ne samo globalnoj bezbednosti, već otvara vrata i novim saradnjama. Program Nauka za mir i bezbednost pravi je dokaz da je ulaganje u ideje ulaganje u budućnost i da je nauka ključni saveznik u izgradnji sigurnijeg sveta za sve nas.